SJ 50 godina iz Lota. Uhapšen je nakon što je priznao da je sa kolegom službenim kolima ubio Danku Ilić, a potom njeno tijelo bacili na divlju deponiju na Starom Banjskom putu. Kako se saznaje, u automobilu su pronađeni tragovi krvi, nakon čega je urađena DNK analiza i potvrđen identitet nestale Danke Ilić. Po planu rada preduzeća bilo je poznato ko je vozio automobil u kritično vreme. Proverom baznih stanica to je i potvrđeno. Osumnjičeni su privedeni i odmah priznali ubistvo, kaže izvor. Ona je stala na sred puta, naletili su na nju u punoj brzini. Izašli su napolje i umjesto da joj pomognu, oni su joj stavili u gepek. Odvezli su dijete do deponije i tamo su je bacili. Prvo su je zatrpali sa otpadom da ne bude primetno, a onda su otišli i dogovorili se da detaljno očiste automobil kiselinama i hemijskim sredstvima da otklone tragove krvi. Tek forenzičkom analizom i upotrebom posebnim lampama su utvrdili tragove krvi. Kasnije je utvrđeno da krv pripada Danki. Navodno, oni su se u više navrata vraćali do deponije da dodatno zakopavaju telo.